Više od mjesec dana ruske agresije na Ukrajinu, dešavanje u glavnom mista, 32. dan osvanuo je požarom u Lavovu gdje se skladište goriva zapalilo nakon prvih ruskih udara, dok je drugi krug nanio značajnu štetu odbrambenom objektu u stambenoj četvrti, što je potvrdio i gradonačelnik ovog grada. Danas poslje podne odlučeno je da nova runda pregovora počinje u Turskoj 29. i 30. marta. Više od mjesec dana ruske agresije na Ukrajinu, dešavanja uglavnom ista. 32. dan osvanuo je požarom u Lavovu gdje se skladište goriva zapalilo nakon prvih ruskih udara, dok je drugi krug nanio značajnu štetu odbrambenom objektu u stambenoj četvrti, izjavio je gradonačelnik ovog grada. Nakon bombardovanja Lavova oglasila se i ruska vojska. Glasnogovornik Ruskog ministarstva odbrane poručio je kako su ruske oružane snage preciznim oružjem dugog dometa uništile veliko skladište goriva u ovoj regiji. Krstareće rakete visoke preciznosti uništile su radionice fabrike za popravku radija u gradu Lavov. Ova fabrika je korištena za remont i modernizaciju raketnih sistema zemlja-vazduh, TORIS-125, radarskih stanica za ukrajinske zračne snage, oprema za elektronsko ratovanje i nišani za tenkove. U isto vrijeme u Mikolajevu više od 10 djece koje je potrebna njega ostalo je u podrumu bolnice zbog straha od bombardovanja. Neki su već povrijeđeni granatiranjem. U ovu bolnicu blizu prve linije fronta primljeno je 14 djece zbog ratnih povreda. Dvoje je već preminulo. 5. marta je jedna granata pala u kuću. Šrapnel je ostao u Sofijinoj glavi. To smo saznali ovdje. Još nema načina da se ta krhotina izvadi van. Živim u vjeri da će sve biti u redu. Ako se samo malo opustim, onda ću se raspasti. Kada su nas napali, da kažem fašisti, ne mogu drugačije da ih nazovem, primili smo oko 12 djece koja su imala različite stepene povreda. Ukrajinski predsjednik traži dodatnu vojnu pomoć. Sve ovo je, kaže, za slobodnu Evropu, ne samo za slobodu Ukrajine. Cijena cijej bezpeke. Ruske trupe dobijaju takva naređenja da unište sve što čini naš narod, našu kulturu. Upravo na ovaj način su nacisti pokušali da zauzmu Evropu prije 80 godina. Upravo tako se ponašaju okupatori u Ukrajini. Niko im neće oprostiti, snosit će odgovornost. Sa druge strane, američki državni sekretar Antony Blinken kaže da Washington vjeruje da ruski lider Vladimir Putin ne može biti ovlašten da vodi rat, a francuski predsjednik Macron upozorava na verbalnu eskalaciju ruske agresije na Ukrajinu, nakon što je Joe Biden nazvao Vladimira Putina kasapinom koji ne može ostati na vlasti. Jednostavno, predsjednik Putin ne može biti ovlašten da vodi rat ili da se upusti u agresiju protiv Ukrajine ili bilo koga drugog. Također, mi nemamo strategiju promjene režima u Rusiji ili bilo gdje drugo. Mislim da prije svega moramo biti činjenični, a onda moramo učiniti sve da spriječimo da situacija izmakne kontroli. Neću koristiti ovakav jezik jer još uvijek razgovaram sa predsjednikom Putinom, jer šta želimo da radimo kolektivno? Želimo da zaustavimo rat koji je Rusija započela u Ukrajini, bez ulaska u rat i bez eskalacije. To je cilj koji imamo već mjesec dana. Ciljevi svijeta u prethodnom mjesecu isti, kao i dani za Ukrajinu. Oboje bez pomaka ka napretku. Za to vrijeme glavni ukrajinski obavještajac je najavio kako se njegova zemlja okreće gerilskom ratovanju, čiji je cilj nanošenje ljudskih gubitaka i materijalne štete u svrhu slabljenja i demoralizacije suprotne strane.